Dodenava zadača, prvi odbroj, ki ga zapišeme, so x. Vtori odbroj, ki ga označime, so 20 minus x. Vidiki, zbir na dva ta broja je 20. Prvi odbroj na kvadrat minus vtori odbroj na kvadrat je enako na 80. Zamenujemo. Prvi odbroj je x kvadrat minus vtori odbroj je 20 minus x na kvadrat. To je enako na 80. Ovdje ja primenime formulata a minus b na kvadrat. To je enako a na kvadrat minus 2 pati po a po b plus b na kvadrat. X na kvadrat minus, zamenujemo sega formulata, 20 na kvadrat minus 2 pati po 20 po x plus x na kvadrat. To je enako na 80. X na kvadrat zapišujeme, minus 20 na kvadrat, to je 400, minus 2 po 20, 30 x, plus x na kvadrat, to je enako na 80. Se oslobodujeme od zagradite, minus 400, minus i minus plus 40x, minus plus, to je minus x na vtora, jednako na 80. Kratime, x na vtora su x na vtora, i ostanuva minus 400, plus 40x, jednako na 80. Podlžujeme. x, jednako na 80, plus 400. Znači, 40x je jednako na 480. X je jednako na 480 deljeno su 40. Znači, x je jednako na 12. Prvi odbroj. Prv broj. Jednako na 12, a vtori odbroj jednako 20 minus 12, to je jednako na 8. Konečnite brojevice 12 i 8. Sega da napravime proverka.
Заменуваме. 12 плюс 8, истина е 20. 12 на квадрат минус 8 на квадрат треба да биде 80. 12 по 12, то е 144. Минус 8 по 8, 64. То е еднакво на 80. 80 разликата е еднакво на 80. Значи, задачата е точно решена. Толку за денеска.